I ove godine u okviru projekta Učim plus znam jednako je vredim na bilbordima širom grada naći će se najbolji učenici novosadskih škola. Projekat drugu godinu za redom sprovodi Udruženje za promociju društvene odgovornosti u saradnji sa školama i uz podršku gradonačelnika Miloša Vučevića. Promocija mladih ljudi koji su svojim znanjem, trudom i zalaganjem ostvarili uspeh. Osnovni je cilj projekta Učim plus znam jednako vredi, kažu u Udruženju za promociju društvene odgovornosti. S obzirom na to da je projekat LANE imao veliku podršku javnosti, plan je da se ove godine na bilbordima nađe više mladih lica i to ne samo u Novom Sadu. Plan je ove godine da se projekat čak proširi na još neke opštine. Za sada su u toku pregovori sa Sremskim Karlovcima, Temerinom i opštinom Srbobran. Nadamo se da će i te opštine dobiti bilborde sa njihovim najboljim đacima. Koliko će se učenika naći na bilbordima, biće poznato nakon konkursa koji je u toku. Škole su kontaktirane, poslata im je sva neophodna dokumentacija. S obzirom na to da neka republička takmičenja još uvek nisu završena, nismo odredili fiksni rok do kada će trajati konkurs, ali svakako mi smo stalno u kontaktu sa njima i želimo da im ostavimo dovoljno prostora kako bi nam prijavili sve svoje najbolje đake. U okviru projekta Učim plus znam jednako vredim, prošle godine je na 14 bilborda predstavljeno 30 učenika novosadskih osnovnih i srednjih škola koji su ostvarili najznačajnije uspehe. Akcija je nagrađena zlatnim priznanjem za najbolju društvenu odgovornu kampanju u 2015. koju dodeljuje Udruženje za tržišne komunikacije.